بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ovo je Sunan Tirmizi, poglavlje je o vrijednostima Kur'ana, posebno nekih ajeta i sura. Prošli put je bilo govora o vrijednosti sure Al-Fatiha i isto tako i ajetul Kursi, a sada o posljednjim ajetima sure Al-Baqare, dva znači ajeta. Onda rivajet od Ebu Mesuda El-Ensarija radijallahu anhu, koji je kazao da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko noću prouči posljednja dva ajeta sure Al-Baqare, dovoljni su mu. Što se tiče ovoga, ocjenjeno je kao sahih. Ovo je vjerodostojno, ima u brojnim hadijskim zbirkama, mutefekun alejhi, znači i Buhari i Muslim, pa nadalje. Onda El-Mubarek Puri navodi nekoliko značenja koja se mogu odnositi na ove riječi. Kaže: dovoljna su mu umjesto noćnog namaza. Drugo značenje: dovoljna su mu za te noći što se tiče učenja Kur'ana. Dovoljno mu je što se tiče imanskog uvjerenja. Dalje, dovoljni su mu kao zaštita od svakoga zla te noći. Dovoljna su mu kao zaštita od zla šejtana, dovoljna su mu kao, odnosno da mu od njega ili da od njega odbiju zla ljudi i džina. Dovoljna su mu radi sevapa, odnosno nagrade te noći. Ovo znači ne mora biti samo jedna stvar, nego da se odnosi na sve. A ima i dodatak na ovo, jel? Onda od Numan ibn Bešira radijallahu anhu, od vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, da je kazao: Allah je na 2000 godina prije nego će stvoriti nebesa i zemlju ispisao knjigu. Iz nje je spustio dva ajeta kojima je završio suru Al-Baqare, u kojoj god se noći oni prouče, to jest u kojoj god se kući oni prouče, tri noći uzastopno, neće joj se šeitan moći primaknuti. Imam Tirmizi kaže da je ovo garib, što znači da je ovo daif, da je ovo slabo predanje, ovaj rivajet. Ovi neki drugi učenjaci kažu da je ovo hasan, jel? A komentari su za ovog jednog raviješa, sa kažu da je iskren prenosilac, za ovoga drugoga kažu da je također pouzdan. Dalje, a onda što se tiče ispisao knjigu, kaže: zapravo uzvišeni Allah na 2000 godina prije nego će stvoriti nebesa i zemlju stvorio je pero i naredio mu, pa je ispisao knjigu svih Allahovih odredbi. Znači to je ono Eleuh El Mahfud što se spominje i u Kur'anu. Dalje, iz nje je spustio posljednja dva ajta kojom je završio suru Al-Baqare. Iako je po mišljenju nekih učenjaka cijeli Kur'an spušten iz knjige svih Allahovih odredbi. To isto tačno. Allahov poslanik s.a.v. je posebno naglasio kada je spuštenje dva posljednja ajeta sure Al-Baqare da bi ukazao na njihov značaj. Ovo još bilježi i Nesai i Darimi i Ibn Hibban i Hakim. I Hakim smatra da je ovo vjerodostojno prema kriterijima muslima. Ali evo, imam Tirmizi da je ovo garib, da je ovo znači slabo. Allah najbolje zna, ima potvrde ovim drugim hadijskim zbirkama, što znači posebno vrijednost ova zadnja dva ajeta. I to je tačno, jel? Nema u to nikakve sumnje, imamo sigurno vjerodostojne hadise po ovome pitanju i ovaj što ga je naveo u ovome poglavlju prvog imam Tirmizi, on je svakako sahih, jel? A ima i brojnim drugim hadijskim zbirkama. Dalje. A zašto vrijednost toga? Pa vratite se pa pročitajte odmah, jel? Ko se ne sjeća šta se nalazi u zadnja dva ajta, odmah se vrati pa pročitaj pa ćeš vidjeti kako se odnosi na nas i kako imamo i dove tu spomenute, a onda isto tako i temeljno vjerovanje tu spomenuto. Dalje, o suri Alu Imran. Onda od Nevasa ibn Simana, a on od vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, da je kazao: doći će na sudnji dan Kur'an i njegovi sljedbenici koji su postupali po njemu na ovome svijetu. Ispred njega, odnosno Kur'ana, ići će sura Al-Baqara i sura Alu Imran. Nevas veli: Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je iznio tri primjera koja više nisam nikada zaboravio. On je rekao: doći će njih dvije poput dviju sjena između kojih je svjetlost, ili
doći će poput dva crna oblaka ili doći će poput dviju sjenki nastalih od ptičijih raširenih krila kao dokaz u korist onoga koji ih je učio, znači još i ptičija krila i kao pod okriljem, jel? I ovo je poznato. Opet, znači, imam Tirmizi prenosi hadis od Muhammed ibn Ismaila, a to je od imama Buharije. Pošto on njemu bio isto i učitelj. Ovo je ocjenjeno kao sahih. I ovo je, znači, od tih dešavanja na sudnjem danu. Tako isto znamo da dobra djela dolaze u vidu čovjeka. Tako isto ovdje se tiče sjene, jeli, sjenki, što tiče posebno kuranski sura i vrijednosti, znači sura Al-Bakara i sura Al-Imran. Normalno da moraju biti od najvrijednijih sura, zato što su i najduže tekstom. Tako da i to mora biti radi toga, jel? Nema ni to nikakve sumnje, jel? Dalje. Onda Mubarek Puri kaže, komentarujući ovo, da ovaj hadis je kaže dokaz da se oni koji uče, a ne prakticiraju Kur'an, ne mogu nazvati njegovim sljedbenicima, niti će Kur'an takvim biti zagovornik na sudnjem dan, naprotiv, on će biti dokaz protiv njih. I to je tačno, znači. Ovi neki što čitaju Kur'an, a ne klanjaju, oni su kafiri, čitaju Kur'an, ne davaju zekat ili neće da poste Ramazan, to su kafiri ljudi, to je poznato, zato imamo sve, znači, spomenuto kao otpadništvo za ostavljanje takvih dijela, to je jasno, jel? A onda isto ima i komentar za ovo značenje. Kaže, doći će njih dvije, odnosno sura Al-Bekara i sura Al-Imran. Ima značenje, će doći se vapi od učenja dviju ovih sura, poput dviju sjena, između kojih je svjetlo i tako dalje. To je isto nešto što nije pogrešno, što se tiče komentara i shvatanja. A onda neki čak učenjaci su dodali i rekli su da je taj razmak između njih, znači besmela. Znači, bismillahirrahmanirrahim, da je to razmak, ali ne mora znaš da je ovo tačno, pošto je opasno ovako vrlo nadodavati na nešto. Jel? Ono što se spominje gdje počinje i završava metafora ili neka parabola ili nešto što je prenešeno značenje, a zna se jezički na što se prenosi i vidi se direktno iz ajeta ili iz hadisa, toga se držimo. I sada neko još dodava na to, to je opasno. Znači, kao što su ovi rekli ovdje da je eto, ta razlika besmela, znači to je vrlo opasno tako dodavati. Trebamo se pripaziti toga, moramo potvrditi sve što je došlo objavom, ali moramo i stati ono gdje staje objava, ne izmišljati, dodavati i tako dalje. Onda imam Tirmizi sam spominje komentar da je po mišljenju učenjaka odnosi se ovo da će doći se vapi, nagrada znači od učenja i to je svakako potvrđeno, jer imamo brojne hadise za to. Dalje, isto tako, spominje u komentaru i govor vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem da kaže njegove pristalice koje su ga prakticirale na ovome svijetu, kad to je potvrđeno će doći se vape od prakticiranja. Ima nagradu normalno i za samo čitanje, za samo učenje, znamo da ima 10 se vapa za svako slovo. To isto znamo iz sahih hadisa. Onda ima neka problematika ovdje što se spominje u nekom kontekstu, pa ono kad se kaže da nije stvorio ni na nebesima, ni na zemlji nešto veličanstvenije od Ajetul Kursije, ali onda Sufjan kaže Ajetul Kursije je Allahov govor, a Allahov govor je uzvišeniji od Allahovih stvorenja na nebesima i na zemlji. To znači u tome kontekstu, inače Kur'an nije Allahovo stvorenje, nego to je Allahov govor. Znači bili su oni kafiri koji su govorili da Allah ne govori, pa onda da je morao Kur'an da stvori da ga nije rekao, a u stvari to je Allahov govor, Allah ga je rekao, jel? Zato što se spominje tako i u Kur'anu i to je poznato i suneta. Tako da se treba pripaziti ovih nekih komentara, a onda može se isto skrenuti pažnja da neki ljudi su pogriješili ili imali su neka pogrešna shvatanja, a onda isto da se napomene da može nešto biti izgubljeno i u prevodu značenja. Ljudi misle jednu stvar, napišu drugo, ovi prevedu treće i ovaj što čita shvati četvrto, znači da se ne požuri sa nekom presudom, jel? Dalje. Sljedeći rivajt je od Abdullah ibn Mesuda. A ovdje je posebno naznačen, znači jednom
i ocjenom onda i samim brojem, dok ovdje kod nas znači nema tako, nego se samo spominje, jeli, komentarišući hadis Abdullah ibn Mesuda, i ovdje isto znači nema posebno sa lancem prenosilaca kod nas u prevodu značenja, ali ima vamo, znači, zabilježeno sa lance prenosilaca po drugoj verziji, znači, knjige, gdje se spominje, znači, da je od Abdullah ibn Mesuda prenešeno da je rekao da je Allah to jeste kako ovdje kod nas ovaj preveo, kaže Allah na nebesima i na zemlji nije stvorio nešto veličanstvenije od Ajetul Kursije. Znači ovo kao da bi bio govor Abdullah ibn Mesuda, ali u nekim situacijama ovo se smatra kao hadis, zato što ashabi ne govore, znači, po pitanju gajba, znači po ijtihadu, nema to, jer to je samo poznato ajetima i hadisima. Tako da bi onda ovo kao i bio hadis, onda na to se misli, jel, kako se spominje ovdje, znači ma halakallahu min sema in wala erdin azame min ajetil kursi. Pa to je znači kao riječ Abdullah ibn Mesuda, onda je na to prokomentarisao, znači Sufjan, i rekao li ene ajetil kursi huwa kelamullah, wa kelamullah azam min halkillah min sema i wal ard. I ovo je ocjenio kao sahih ovaj govor, ali ovo vidimo da ovo u stvari nije onda hadis, ali ovo neki misle da je to, pa tako nekako bude, jel? Zato što je još ovo prenešeno od Muhammed ibn Ismaila, to jest od Buharije, a da je rekao, da mu je rekao Humejdi, a onda da je rekao Sufjan ibn Ujajne, za tefsir, znači za komentar hadisa Abdullah ibn Mesuda, jel? A evo ovdje se ne spominje taj hadis od Abdullah ibn Mesuda, ali evo ovdje ovo što je spomenuto, pa osjetio sam potrebu da ovo ponovo spomenem ili navedem na arapskom, jer ovdje znači kod nas nije posebno značeno brojem, u ovoj drugoj verziji Tirmizine zbirke to je posebno izdvojeno i označeno brojem, i data mu i ocjena da je sahih, ovdje ne spominje nikakvu ocjenu ovaj. Tako da ovo direktno da i nije hadis. A kako god bilo, nemaju dokaza nikakvog ovih što govore da Kur'an nije Allahov govor. I ta fitna je trajala otprilike i 15 godina, samo poslije toga i ti što su izmislili ostavili su je. Promijenio se tamo vladar, jeli, taj tagut odapeo, došao drugi i sad je opet rekoše Kur'an Allahov govor, nije Allahov stvorenje. Kad se misli na Kur'an, misli se znači izgovorenu riječ objave, a ne na korice i na tintu i nešto slično, jel? Znači ima razlika među Kur'ana i Mushafa, jel? Ja sam o tome prije govorio, ne bi sada više. Dalje, što se tiče sure El-Kehf, znači vidimo da redoslijedom ide, imam Tirmizi i da nema ništa kod njega. Znači ima sura El-Fatiha, ima sura El-Bakar, ima sura Al-Imran, a za ovo drugo nema ništa posebno, nego ide znači odmah već do otprilike polovine Kur'ana, sura El-Kehf. Neki ovi što im je teže to izgovoriti govore Kehf ili tako nešto, ali to je neispravno. Sura El-Kehf. Pa ovdje rivajt od Bera da je rekao, dok je jednom prilikom neki čovjek učio suru El-Kehf, ugledao je svoga konja kako udara nogom. Bolje se zagleda kad iznad njega ugleda slično bijelome oblaku, ili je kazao slično oblaku. On ode Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i tomu ispriča, a Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče, to je milost koja je spuštena radi učenja, to jeste radi Kur'ana ili radi učenja Kur'ana. Stiče ovoga rivajeta ocjenjen kao sahih. Znači takvi su neki događaji dešavali tada, nešto bi neobično došlo. Danas se to ne dešava. Uče ljudi Kur'an, pa nema neki raporta o tome, osim što se nekima priviđaju tako neki vanzemaljci, neki svemirci, ali ni toga nema u onome njihovome kontekstu. A da ima stvorenja van zemlje, pa da su ono u tome kontekstu jezički vanzemaljci, kao što ima meleka i džina i tako dalje, to je potvrđeno, u to nema sumnje. Ali oni neki po njihovo mali zeleni ili marsovci, toga nema. Dalje, od Ebu Darda radi Allahonu da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem kazao, ko bude učio tri prva ajeta sure El-Kehf, bit će sačuvan deđalovoga iskušenja.
Onda što se tiče ovoga rivajeta, ovdje su ga ocijenili kao sahih, ali imamo, znači, rivajet gdje se spominje ko prouči prvih 10 ajeta ili ko prouči zadnjih 10, pa su učenjaci rekli da je najvjerodostojnije ko prouči onih prvih 10, iako bi tekstualno po ajetima bilo onih zadnjih 10, ali tako se gleda, znači po lancu prenosilaca. A ovdje, znači, ko bude učio 3 ajeta sa početka sura El-Kahf, da će, znači, biti sačuvan fitne Deđala, ima i tako. Ovi kažu učenjaci da je ovo sahih. Ko će drugi govoriti nego mu hadisi o tome. Onda, komentari za ovo, se tiče učenja sura El-Kahf, i konj je bio privezan, znači, kod ovoga čovjeka, pa se pojavio oblak, pa se konj uplašio toga, znači, oblaka, a ono uznemirio se, a nije se uznemirio od učenja Kur'ana. Pa mu je Muhammed sam rekao da je to milost koja je spuštena zbog učenja Kur'ana, mi ovo više ne možemo posvjedočiti. Jeli? To je mogao da kaže Muhammed sam sve, mi ove su se neke stvari dešavale tada, u to vrijeme, posle toga nema takvih dešavanja, o tome sam govorio na prošlom predavanju. Jeli? Dolaze meleki u vidu ljudi, dolaze šeitani, džini, znači, u vidu ljudi, uzmu tu formu, a danas ne možemo to potvrditi. A i kad bi neko od tih bio uhvaćen ili zarobljen, nema ono da samo nestane, da se izgubi. Jel? Ima neko drugo objašnjenje za to, ako bi nestao neko iza zaključanih vrata ili nešto slično. Jel? Kao neki kriminalac, onaj džin što je došao da krade, jel? Imamo takve slučajeve, desilo se i Ebu Hurajru, i Ebu Ejubu, El Ensari, jel? Imamo više rivajeta. Stiče onda ovoga i učenja ovoga ima, znači, kod muslima Ebu Davuda sa istim sendom od Katada, ko bude, kaže, učio posljednja 3 ajeta sura El-Kahf. A sto isto ko bude učio prva 3 ajeta sura El-Kahf. Znači, kod muslima isto da je Muhammed sam rekao, ko nauči na pamet 10 ajeta sura El-Kahf, bit će sačuvan Deđala ovoga iskušenja. A vidimo, znači, ovo ima i kod Buhari, kod muslima, i kod Ebu Davuda, i kod Nesaija. Pa bolje, znači, što više znati, učiti. Ali ovo je čak i ocjenjeno i kao šav. Tako da je čudo, jeste, s jedne strane kažu da je sahih, onda ocjena opet daju kao šav. Tako da ima neka greška ovdje. Hoće reći lanac prenoslaca je vjerodostojan. To hoće reći, Allah najbolje zna, da ima greška kao u tekstu. Da je potvrđeno, znači, 10, a ne ovo 3, jel? Da je neko tu pogriješio. Znači, lanac prenoslaca je vjerodostojan, ali ne odnosi se na 3, nego na 10. I to ima, znači, ovdje ocjenjeno kao šav, što se ovoga tiče. Dajjal, znači, ono, El Mesih Dajjal. Rekli smo da ima više vrsta tih Dajjala, razni vrsta tih Dajjaluna, lažova, ali ovdje kad se kaže Dajjal, misli se na El Mesih Dajjal, onaj koga će ubiti El Mesih Isa alaihi salam, jel? Tako da ima tako i kod imama muslima nekoliko rivajeta, gdje je, znači, lanac prenosilaca vjerodostojan, ali ima mahana u tekstu. I to potpada po neku vrstu ocjene kao šav rivajet. Jel? I to tako jeste. Jel? Ja sam navodio to kada sam komentarisao sahih muslima, tako nekoliko rivajeta. Pa i ovdje misle da je to, i zato je data ovakva ocjena, da je to sahih lanac prenosilaca, ali ima neka greška u samome tekstu. Jel? Onda o vrijednosti sure Jasin. Pošto je to puno ono što se spominje isto i kod nas, ali nema tu šta, ništa ono posebno, nego ima daif jedan rivajet od Denesa radijallahu anhu, koji je rekao da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, sve ima svoje srce, a srce Kur'ana je sura Jasin. Ko prouči suru Jasin, Allah će mu upisati nagradu kao da je 10 puta proučio Kur'an, pa onda ovdje u zagradi, ali kao bez nje. Ali ovo je neispravno. Hasanun Garib kod Tirmidije, što je iz njegove terminologije da je to daif, da je to slabo. I kaže, što se tiče Katade ovoga hadisa, učenjacima poznat samo ovaj sened. A ovaj Harun Ebu Muhammed je ocjenjen kao nepoznat šejh. Znači, ovo je odbačeno, ovo je daif, ovo nije tačno. Nije vjerodostojno. Prema tome, Hođusi ovo praktikuju, ne vjerujem ja da oni ni ovaj daif rivaj znaju, nego to ono da mogu prodavati ljudima. Izmislili su, zamisli Jasine neke. Jedini hadis koji govori da sve ima svoje srce i da je sura Jasin
srce Kur'ana, to je neispravno, to je daif, to nije vjerodostojno, znači. A oni prodaju jasine, ču jasine prodaju, prodaju Kur'an, sve ono što je zabranjeno direktno kur'anskim tekstom, što je vjerodostojno došlo, oni sve to rade. Ovo bilježi još i Darimi. Rekli smo da je ovaj ovdje Međhul nepoznat ravija. Ovo nije ispravno, ovo nije vjerodostojno. Ja sam sreo tamo, bit će neki tamo Pakistanci, ta su neki Hanefije tamo, koji ovako nose ovo sa sobom i pričaju. To je neispravno. Dalje, ima još jedan rivajt za ovo, ali vidimo da ovo nije vjerodostojno, nema ništa da ovo može da potvrdi. I tako dalje. A isto tako, komentar kaže ovaj, ovoj temi preneseni hadis od Ebu Bekra radijallahu anhu, hadis koji je prenesen od Ebu Bekra nije vjerodostojan sa stanovišta njegovog seneda, njegov sened je slab. A kaže ovo je tem preneseni hadis od Ebu Hurajra, znači vidimo sve je to slabo, jel? Nema posebnosti, znači što se tiče ovoga. Iako neki hoće da komentariš ovo, jel? Kao da se govori o tevhidu i da se govori znači i o ahiretu i da se govori isto o poslanicima i poslanstvu, jel? Kao da su to ta tri neka principa fundamentalna, o čemu ima dosta ajeta, hoće neki da primijete, da kažu, jel? Ima i o drugim stvarima govora normalno. Pa da je jedan kao dio sura Al-Fatiha, a onda ovaj drugi dio da bi bio sura Jasin, ali to je znači, pogrešno bazirano na ovome rivajetu, nema tu nikakvoga dokaza. Znači. Nema nekoga učenja Kur'ana mrtvima, pogotovo sura Jasin, nema učenja mrtvima. Baš u suri Jasin se spominje da je objavljeno Kur'an čitav da bi opomenuo živoga. A ne da se uči mrtvacu, i ne da se prodaje za pare, a i ovaj rivajt ovdje obadvo ovo što se spominje, jel? Više ovih lanaca prenosa, sve ovo da ih, sve ovo slabo znači. Dalje, što se tiče govora o suri, Ed-Duhan, ili ono kad se kaže Hamim, zašto ashabi tako isto nekad i Muhammed sa srem govorili, ne bi recimo rekli sura ta i ta, nego bi počeli i naveli bi znači govor o toj suri time što bi proučili prvi ajet. Pa pošto ih ima više da se odnosi na Hamim, onda bi morali u nekim situacijama i neki drugi ajet, drugi na primjer ili treći proučiti. Jer kad bi neko rekao uči suru Elif Lam Mim, ne zna se koja pošto ih ima više, pa kad bi proučili drugi ajet onda bi se znalo. Onda još jedan rivajet ovdje što se tiče posebnosti za ovo poglavlje iz Kur'ana od Ebu Hurajra radijallahu anhu da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao ko na večer prouči Hamim, a u ovome koncu odnosi se na suru Duhan, za njega 70.000 meleka sve do svanuća mole za oprost grijeha, to jeste mole Allaha, ovo isto znači slabo, to imam Tirmidhi zna i on to kaže, jel, da je ovo garib, poznato samo ovim senedom, znači garib ima da je preneseno samo ovim jednim senedom, a garib isto iz njegove terminologije i da je daif i da je slabo, jel? Tako da ima više značenja. Od jednog Omera ibn Ebi Hasama se prenosi, učenjaci ga smatraju slabim prenosiocem hadisa. Za njega Muhammed, odnosno ima Buharija, kaže da je prilikom prenošenja hadisa znao često protivriječiti pouzdanim, to jeste pouzdanim od sebe prenosiocima i ovaj je slab, znači ovo jeste daif, znači nema posebne vrijednosti za ovo. Ovo je daif, isto Ebu Hurajra da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ko uoči petka prouči Hamim, odnosi se na ovu suru Duhan, bit će oprošteni grijesi, ovo isto daif, isto ovo garib. I ovdje ima jedan Hišam koji je smatran slabim prenosioca hadisa od nekih učenjaka i tako dalje. Ovo je odbačeno. Oba dva rivajta, rekli smo, daif, slabo, ovo ne smije se koristiti kao dokaz. Čak i ono što se tiče ono posebno da se uči sura Al-Kahf, onda ovdje ne navodi imam Tirmizi, u nekim drugim zbirkama se spominja i to je ocjenjeno kao daif, jer ono da se petkom uči sura Al-Kahf, iako nije zabranjeno da se uči, ono se može učiti. Imaju neki rivajt, ima ono od petka do petka da se prouči, ali ne ono direktno u petak, jel.
Ali ako neko i tada uči, nije zabranjeno učiti. Ali ako hoće neku nagradu koja se spominje, ne može to povezati sa vjerodostojnim lancima prenosilaca, kao da je to sunat, jel? Baš zato određeno. I to kakvi su lanci prenosilaca za ovo što se tiče učenja sure Duhan, u ovome kontekstu ako se spominje da će 70.000 meleka da osvanu uća moliti, to je znači se odbačeno. I to lanci prenosilaca, da ih džider, kako kažu ovdje učenjaci, ovo bilježi još i Ebu Java. Ovo je znači slabo, jel? Ima potvrda za ovo, ali opet slabi lanci prenosilaca kod Taberanija. Dalje, što se tiče učenja sura Mulk, sve to može, znači sve to dobro, jel? Ali odmah lanac prenosilaca ovdje, spominje se Jahja ibn Amr, a on je slab prenosilac hadisa. Čak za njega Hamad tvrdi da je lagao. Znači ako laže, to je još i kafirčina bio čovječ. Dalje, onda prenijeći od svoga oca, a iza njegovog oca kažu da je bio iskren s tim što je prilikom prenošenja hadisa pravio previd. Zamisli to, previd pravi otac, previd pravi sin, a još neki optužuju sina da je lažu ubio. A onda on prenosi od jednog Ebu Džebza, a taj isto je znači pouzdan, ali puno prenio mursel hadisa. I onda tek od Ibn Abasa, dok do njega dođe, normalno da je ovo sve daif, normalno od njega počinje, nije Ibn Abas ovdje problematičan, nego ova trojica drugih. Pa se spominje da je neko od vjerovjesnikovih sallallahu alejhi ve sellem ashaba postavio šator ne znajući da je tu mezar. Odjednom iz toga mezara začu nekoga kako uči suru al-Mulk. Ne prestade s učenjem dok je ne završi. On tada ode vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem i reče: Allahu poslaniče, postavio sam svoj šator na jedno mjesto ne znajući da je to mezar. Kad iz njega neko zauči suru al-Mulk i ne prestade dok je ne završi, vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem reče: Ona spriječava, ona štiti, to jest osobu koja je uči od kaburske patnje. Ovo sa Sendom Garib imam Tirmizi odmah kaže da je ovo daiv, da je ovo slabo, a kako ne bi bilo. Ali ima jedan drugi komentar u prenešenom značenju. Hoće reći, dakle, ova sura sprečava osobu koliko redovno uči na ovome svijetu, da, znači od činjenja dobrih dijela zbog kojih bi mogla patiti u kaburu. Ovo znači netačno, zato što je bazirano na ovome rivajetu, koji je slab. Kaže, ili učenje sevapa, to jeste, ili će sevapi od učenja sure na dunjalku za osobu koja je redovno učila biti štit od kaburske patnje, nema znači ni ovo da je potvrđeno. Ovako, pošto ovo slab lanac prenosilaca, jel to? I ovo je daif, već je rečeno, već sam naveo. I onda je ovaj čitav događaj je problematičan, još bilježi ovo samo Taberani. A onda nešto i kod Bejhekija. Uglavnom, ovo je daif, ovo je slabo, tako da čita događaj nije se ni desio, Allah najbolje zna. Jer može biti da recimo događaj je potvrđen, ali bez ovih nekih detalja. A ovo nema da mrtvac uči Kur'an, da se čuje iz kabura. Baš ono što spominje u hadisu, što smo naveli, jeli, da se uči Kur'an da, i da se klanja isto na file kući, da se ne pretvara ono kao u kabul, jel? Što je jedan od glavnijih dokaza da u stvari nema učenja u kabulu. I tako da je, pogotovo što se oni nekim hadisma spominje, kad čovjek bude ispitan, da mu meleki kažu spava, jel? Iako imaju se na vrijeme i neka uživanja u kabulu, jel? I tako dalje. Tako da i o tome treba povesti brigu, jel tako? Normalno da treba. Vidimo da se ovo, znači, kad se kaže da protiv riječi neko poznatim ravijama, znači onda protiv riječi i samim tekstima hadisa, normalno, pošto oni su ravije, ravije su hadisa. Pa ako protiv riječi njima, onda protiv riječi i tome što su oni prenijeli od hadisa. Prema tome, to je tako, jel? Nema šta, ovo je sasvim jasno, ali to treba se na vrijeme sjetiti. Ovi stvari, znamo u Sahih hadisu gdje se spominje, ne činite da vaše kuće budu poput grobnica. Tako je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kako bi sad ovdje bilo da ovaj u grobu iz grobnice uči. Morao bi biti na neki izuzetak, nešto, ali ovaj rivaje daif, ovo nije vjerodostojno, ovo je slabo. Jel? Dalje od Ebu Hureyra, on od vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, koji je kazao: Jedna sura iz Kur'ana koja ima 30 ajeta, zauzima će se za osobu koja je bude učila sve dotle dok joj ne bude oprošteno. I kaže, to je sura Tebarekellezi bijedihil mulk, to jeste onda sura al-mulk. Da bi to bilo to, jel? Ali ovdje kažu da je ovo
Hasan, kao da sad bi moglo to biti, ali ograničeno značenje, ne kao što je ovo gore, jel? Ali opet kaže da ona bez besmele ima 30 ajeta, te zbog toga učinjaci koji stane samo da besmela ne spada u sastav sura, i ovaj hadis ima i kao dokaz za takvu tvrdnju. Ne može se to tako uzeti dokaz za ovu tvrdnju, zato što ovi ne znaju. To je njihova katastrofalna greška. Ovo se rješava, znači, iz poglavlja o kirajetima. Trebaju se pita karije za ovo, znači, vidi se tamo u knjigama kirajeta da od kirajeta do kirajeta besmela jeste dio sure, a kod nekih nije. Pa je to tako rješenje, a ne ovdje direktno iz hadisa. Ovo je pogrešno, ovo ušto je metodologija. Ovo je, znači, taj pogrešan i džahilski pristup. Hoće na osnovu hadisa da govore o tome šta se nalazi u kojim kirajetima, a to je pogrešno. To treba uzeti tamo u lancima prenosilaca za ajete što se tiče kirajeta, a ne iz hadijskih zbirki. I to je pogrešno s njihove strane, znači. I to je poznato, znači, kad se obratite na knjige o kirajeta, vidit ćete odmah da je besmala, recimo, što se tiče sura El-Fatiha, prvi ajet, a negdje je prije prvog ajeta. To znači zavisi od kirajeta. Tako da to razilaženje je neispravno. Nije to uopšte fikske prirode. Nije pravne prirode razilaženje. Nego su ovi džahli što su ovo govorili i komentarisali. A onda Hakim smatra da ovo vjerodostojno, bilježi se u brojnim drugim zbirkama pa do toga. A pitanje je, znači, i to. Ali evo, kažu da je Hasan, pa dok ne dođe do nekih drugih ocjena i nekih drugih elaborata, nekih drugih učenjaka, moram tako da kažem, da prenesem ko što stoji ovdje, ali obilježi se u više zbirki, znači i kod Ahmeda i Ebu Davuda i Nesaja ibn Mađa i ibn Hibana i Hakima. Eto, Hakim smatra da je vjerodostojan, znači Hakim je bio dosta popustljiv. I kritikovao je to i Zehebi što se tiče njegovih knjiga ili njegovog onoga mustedreka, hadijske zbirke. Ali. Dalje, onda sljedeći rivajt od Džabira, da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem bi legao, odnosno ne bi legao da spava dok ne bi proučio Elif Lam Mim Tenzil, to jeste suru Es-Sejde, i Tebarekellezi bijedihil mulk, to jeste suru Al-Mulk. Stiče ovoga rivajta ocjene kao daif. Znači ovo je slabo. Tako da vidimo sve što se tiče ovoga slabo, eto jedva da ovo prođe da, je, da bi moglo biti vjerodostojno, znači što se tiče sure Al-Mulk. Ali evo, i to čak ova ocjena Hasan kod Tirmizije ne znači nužno da je vjerodostojno. Jel? Nije to ovo kasnije što je došlo maltene do standardizacije, pa kad kažu učenjaci Hasan, to je vjerodostojno. To nije tako nužno, znači kod imama Tirmizije. Ali ovo znači da bi učio prespavanje, ili ne bi legao, to jeste redovno da bi učio ove dvije sure, to je netačno, znači, to nije ispravno. Ima tako više rivajeta za ovo. A isto kaže, kao da je time Zuhair negirao da ovaj hadis kada je prenesen od Ebu Zubeira, a ono Džabira. Onda imao Džabira sljedeći rivajet, slično prethodnome hadisu. A onda isto tako Tausa da je rekao ove dvije sure su vrijednije od svake druge sure iz Kur'ana za 70 selapa. To isto da if, ovo sve znači slabo. Nije zato čudo što se ono ne prenosi. Čitao neke knjige kao ne spominju. Pa kao vidi u Tirmidiji, zašto to ne spominju? Pa imam Tirmidiji sam kaže da je ovo slabo i da nije vjerodostojno. To bilježi iz toga što hoće da nas poduči i tim slabim rivajetima i tim slabim ravijama i lancima prenosilaca i tako dalje. Onda zato što ima vrijednost, navodi, znači, komentare učenjaka što su rekli o tome, jel? Tako i ovo, da su ove dvije sure vrijednije od svake druge sure iz Kur'ana za 70 vapa, to je pogrešno. Znači, ovo se suprostavlja sahih hadisima o vrijednosti sure El-Fatiha, o vrijednosti sure El-Bekara, o vrijednosti sure Alu Imran, što je vjerodostojno prenešeno, i sigurno su sura El-Bekara i sura Alu Imran vrijednije od ove dvije sure. Manje teksta imaju, kako bi bilo više vrijednije, i manje informacije imaju i tako dalje. Prema tome, ovo je daif, svakako, ovo je katastrofalno daif samim tekstom, jel? A i lance prenosilaca, to je svakako, to nema nikakve sumnje. Sve ovo vidimo ovdje, znači, i lance prenosilaca, sve daif, znači. Ovo bilježi Nesaj, ali u svojoj drugoj knjizi, znači, ne u svome onome, jeli, sunenu.
tako dalje. A to o čemu govore sure, da utiče kao na to da neki spominju, znači neke vrijednosti tu, to se ne može mjeriti, znači vidimo da se ovo suprostavlja direktno sahih hadisima, normalno imam Tirmizi prvo spominje o ovome poglavlju sahih rivajete, a onda i ovo, znači bilježi on to, ali ovo je daif, ovo je slabo, jel? Tako da nije u redu. Kaže ovaj, ovo je Taus, ovo da jeser, jer Taus nije čuo, nije ovo slušao od Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, ovo jeser njegov, jel? Kaže bilježi i Darimi, kaže ove dvije sure su vrijednije od svake druge sure u Kur'an za 60 sevapa, znači ovo isto pogrešno. I ovo je neispravno što bilježi i Darimi, jel? Ali nije u redu da ovi neki samo napišu to, kao eto, to je tako. Pa bola nije vjera tako nekako. Ako navodiš neki rivajt, reci bar da je slaba, ne, što se zna da je slaba, a čak on nije bio ashab, pa kako će on prenositi, to je kao njemu neko prenio, do njega došlo, ali vidimo ovo je sve slabo. I onda ovako dođe u neki tefsir, čita čovjek, kao ja sam čitao u tefsiru. Pa bolan, tefsiri su slabi. Evo ima slabi rivajta u sahih zbirkama, autori ih nazivaju sahihom i procijene i kažu da je sahih rivajt, dođu kasnije bolji učeni muhadisi, kažu nije to sahih, nije to vjerodostojno. Ali to je sve, znači, jedan dio iskušenja što se tiče nas i prolazit ćemo i mi kroz te faze čitav život, jel? Onda što se tiče onoga što je rečeno za suru Zilzal ili ono kako je u naslovu o suri i da Zulziletil. Pa i ovdje isto slab rivaj, znači. Većinom ove vrijednosti što se tiče posebno ajeta ili sura, to je sve većinom daif. Ovo što je vjerodostojno, već smo naveli, znači ima nekoliko vjerodostojnih rivajta. Onda ovdje danas radi Allahanu da je kazao da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ko prouči iza zulzilet, kao da je proučio polovinu Kur'ana, ko prouči kul ja ejuhel kafirun, kao da je proučio četvrtinu Kur'ana, ako prouči kul huvallahu ehad, kao da je proučio trećinu Kur'ana, ovo isto garib kod Tirmizije, što znači daif. Što znači da je slabo i tako jeste, tako i ocjenjeno znači. E sad ima posebno spomenuta vrijednost, vjerodostojno znači kul huvallahu ehad, odnosno sura Al-Ihlas, to je tačno, jel? Dalje, ovo je slabo, nemam više šta nešto posebno da dodam na ovo. Iako neki govore, tu se spominju neki osnovni islamski fundamentalni principi, vrijednost, ma mi znamo vrijednost i važnost ovoga. Ali ovo je većinom došlo preko takih neki što su čak izmišljali hadise, jel? I onda ovdje ima jedan ravija koji je bio, kaže, popustljiv lejin i zato je između ostaloga to i slabo. Onda što tiče da ima i kaže bez spomenute sure, kao da ima u rivajetima posebno se spominje vrijednost sure El Kafirun i sure El Ihlas, ali bez sure Zilzal, kaže, isti je slučaj sa ostalim surama koje su spomenute u ovom i drugim hadisima. Onda ovo bilježi, na primjer, Bejheki ili Mirdeweih, znači ima razloga zašto ovo nije spomenuto u prvih desetak najboljih hadijskih zbirih, nego tek tamo negdje neko bilježi, jel? Ne mora, znači, da nema tu vjerodostojnosti, ali da dođe, znači, neki muhadis koji živi 100-200 godina, 300 posle ovih najboljih muhadisa, Buharije, Muslima, Ebu Dauda, Nesaja, Tirmizija i tako dalje. Onda on 150-200 godina poslije toga u knjizi svojoj ima neki rivajet. Oni ga nisu zabilježili, nikoga ne spominje u njihovom vremenu, a ovaj će ga kasnije negdje ga naći. To odmah ovi kao učenjaci to se odbaciva. Dalje sljedeći rivajet. Ima jedan od Ibn Abasa. Ali pošto je različit redoslijed od zbirke do zbirke, pa ću prvo spomenuti ovo još jedno što se spominje od Enesa. Znači, a ovdje sve daif, znači. Pa da je navodno onda rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kada je, znači, pitao jednoga od svojih ashaba, jesli oženjen? Tako mi je Allaha, nisam Allaho poslaniče, niti imam šta to jeste što bi dao na ime mehra da bi se oženio. On će na to, znaš li, kul huvallahu ehad. Da, odgovori, to je trećina Kur'ana, znaš li, Iza jae nasrullahi wal fath. Znači suru Nasr. Znam, odgovori. To ti je četvrtina Kur'ana, znaš li? Kul ja ejuhel kafirun. To jeste sura Al-Kafirun. Znam, odgovori. To ti je četvrtina Kur'ana, znaš li? Iza zulziletil ard. Znam, odgovori. To ti je također četvrtina Kur'ana. A onda reče, zato se
ženi, svakako se ženi, znači ovo Tirmizi kaže da je Hasan, to normalno rekli smo, po njegovoj terminologiji ne znači Hasan ko što je ovo klasifikacijom kasnije, ovo standardizacijom, ali te ne, da je to ono dobar rivajet, ne. Zato se treba znati i šta hoće autor da kaže i kad koristi te riječi, potrebno je znači studirati njegovu terminologiju također. I ovo je poznato što se tiče svega znači. Pogotovo kad se proučavaju kirajeti, to nužno je znati šta Šatibi ili Džezeri kad kaže na šta misli. Ovo isto da ih znači, nema sumnje, vidiš, ovo je sve slabo čovječe. Sve su ovi izmislili, pa eto, neki nisu toliko ni izmišljali, ali nekako, tako nekako je došlo. Znači, ovo sve slabo znači. Sve slabo. Sljedeći rivajt o surama El Ihlas i Iza Zulzilet. Ovo je znači Daif, bilježi još i Imam Ahmed. A ovo što čovjek želi, a nema love, ne žele ga žene, bolan vas da je zapare bilo. Navodio sam primjer dobrih asaba, pa zato što je siromašan pa neće, iako lijepo izgleda i pobožan i sve i fina. Mu i vjera i tijelo i sve, ali nema love. Pa zato su i bili oni neki siromašni muslimani, nikakvu mahanu nisu imali. Znamo da su bili i učenjaci i muđahidi i da ih je prevarili su oni kafiri, 70 i gine, 69, pa ona jedan što se spasio, on kasnije pada kao šehid. Pa ne dođeše neke vjernice da kaže, ja bi sudala za ovoga, lijepo izgleda, sve to imam ja i metka, eto, na kakabala, pusti to. Tako da ovo i tekstom pogrešno, to što kaže ovdje kao u rivajtu, te zevođ, šta ima to od volje, od želje, kad neće žene, kad se vas da gledala lova, kad samo to većinom traže. I ne samo to, i kad imaju druge ljudi stvari. Nije sada su na ulici, ne da moraju mjesto spavati, imaju drugo, ali traže samo bogatije, bolan to. To tamo neka seljančica odmah pita, kaže šta ću dobiti u mehru, ćeš mi napraviti jednu sobu ovdje. Ova kaže, ja bi da mi kupiš kuću ovdje pored mame da živim. Zatucane seljančice, one ne znaju šta propuštaju, a svaki brat koji bude spašen toga, Allah mu se smilova, znači što nije upao u brak s takvom mahnitom osobom. Treba to shvatiti kao Allahu blagodat, a ne kao neko iskušenje i onda da još da iskušenje došlo kao da ga kazni gospodar s tim, jel? A i ako bude, kaže, na dunjalu kupit će mu manja kazna na ahiretu svakako. Znači ovo gdje se spominju vrijednosti ovih ovdje 5-6 kuranskih sura, sve znači ovo da i sve ovo slabo znači. I to toliko slabo znači da je izmišljeno što se tiče teksta. Ništa slično nema vjerodostojno ovome. I to što Ahmed bilježi isto da ih normalno sve slabo. E sad imaju vjerodostojni rivajti što govore, znači, zašto su objavljene te sure, povod objave i to, ali ne ovako ovome kontekstu što se tiče vrijednosti ovo. Dalje, još i ovo ostalo da se spomene ovdje od Ibn Abasa u rivajtu da je Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao iza zuziletil vrijedi polovinu Kur'ana, kul huvallahu ehad vrijedi trećinu Kur'ana, dok kul ja ejuhel kafirun vrijedi četvrtinu Kur'ana, ovo isto garib. Poznato samo preko ovoga jemama ili ovoga jemana ibn Mugira, on je slab prenosilac, ne prihvata se to čovječe, ovo je sve daif, sve slabo. Zato nije čudo kad ovi učenjaci pišu knjige i u tefsirima i ne spominju to, znači neće ne spominje da je daif, nego kaže ovome ništa nije prenešeno vjerodostojno i završi tako. Nije problem da spomene, ali da kaže da je slabo je. Nije da imam tri medije, ovo ne zna znači. Nego on kaže to. Tako da ljudi moraju imati poseban pristup kad pristupaju nekoj knjizi koju je autor nazvao sahihom i nekako je nazvana znači sunenom. Imam tri medije zna ovo i on kaže. Nije da on prevaren i da je prevario sebe. Pa eto, napisao, kasnije došli i rekli. Tako da je vrijednost ove knjige druga. Znači, neki su islamski učenjaci pisali knjige hadisa gdje isključivo su sabrali slabe rivajete ili izmišljene i kaže ovo je slabo, ovo je apokrifno, ovo je daif i onda objašnjavaju to. I sad kad bi neko došao do te hadijske zbirke, a
neuk ili pokvaren ili još džahil i onda bi rekao, pa nemamo nikakve koristi od toga. Kako nema koristi to kola među ljudima, to ljudi govore i koriste i drže, znači, predavanja i drže do tih rivajeta, znači, baziraju mišljenje na tome. A učenjaci su napisali i sabrali to kao slabi ili izmišljeni rivajet, jel? Pa, korisne su te knjige, znači. Ne da se radi po njima, nego da se zna da to nije vjerodostojno i da se zna koji je ravija slab i zašto je slab i tako dalje. Tako isto ogromna vrijednost ovoga Sunena Tirmidije. Nije znači on rekao ovo je sahih i sve je vjerodostojno. Ne, on sam piše, zabilježi i kaže ovo je daif, ovo je slabo, ovo je garib, ovo je nije vjerodostojno. Bilježi to, podučava nas znači i slabim ravijama i slabim rivajetima. A onda nekad navede nešto slabim rivajetom, pa onda posle toga ili prije toga navede isti taj tekst vjerodostojnim lancem prenoslaca. Pa nas i tome poduči, znači. Tako da je vrijednost mnogo veća i mnogo je veći učenjak imam Tirmidhi nego što bi neko rekao daj sad da izradimo, znači da prebolimo koliko ima daifa, pa onda udarimo procenat pa da vidimo eto koliko je zbirka vjerodostojna. Nije to tako uopšte. Ne gleda se to tako, to je pogrešna metodologija. To je donekle samo logično, ali logika ne prolazi, znači. Logika ima svojih brojnih mahana ili ima raznih vrsta logika. Pa mi prihvatamo samo onaj naučni dio, ono što je potvrđeno matematički i jezički, znači da slova i brojevi da ne lažu. Jel? A i tu može biti neka nužna nelogičnost. O tome sam prije govorio. Dalje što se tiče vrijednosti sure El-Ihlas, tu ima znači vjerodostojnih hadisa, kao što ima po pitanju sure El-Fatiha i sure El-Bekare i sure Al-Imran i dijelova iz sure El-Kehf. Onda od Ebu Ejuba koji je kazao da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ima li neko među vama da nije u stanju svake noći da prouči trećinu Kur'ana. Znači, zar ima neko da ne može svaku noć trećinu Kur'ana da prouči? Ko prouči? Pa se onda ovdje spominje u rivajetu koji je ocjenjen znači, kao sahih. To odmah moram da napomenem. Ali se spominje nešto što nije došlo no direktno tako znači u Kur'anu, pa kaže ko prouči men kare Allahul Wahidu Samed. Znači nije tako redoslijed, jel? Nego je drugčiji, pa kaže fakat kare suluthel Kur'an, proučio je znači trećinu, znači po vrijednosti, nije da je trećinu teksta normalno proučio, nego da je to kao vrijednost, jel? Pa zašto učenjaci spominju, pošto ovu ocjenu kao sahih, učenjaci govore, pošto govori znači o tevhidu, o islamskom monoteizmu, o jednobožju, a trećina Kur'ana o tome govori, znači onda u tome kontekstu. E, onda ima i na ovo komentar, da je ovo Hasan što kaže Tirmidhi, ovo još bilježi i Ahmed i Enes i ovaj Enesai u Sunenu. A onda kaže da je ovo Hasan, ina kaže poznato da iko bolje ovaj hadis prenio od Zejdove predaje, i spominje neke koji ga slijedili u tome kao Israil i Fudail ibn Iyad i Šube i drugi su kaže ovaj hadis prenijeli kaže od pouzdanih prenoslaca, a oni od Mensura i u njegovom prenošenju su bili nestabilni. Znači sa nekom vrstom slabosti. Kako bi ovdje bila slabost? Slabost znači ovakav govor. Znači sura ide kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem jelid, volem julad, volem je kulle hu kufuven ehad. Nema ovo znači Allahul vahidu samed. Nema na ovakav način. Nego bi to bilo kao onda da sura govori o tome. A našli smo ovakvu priču, znači, kada prenosi se od ashaba, pa smo vidjeli to i u Buhari, da kaže po kirajet ovoga, jel ovaj proučio ovako, ovaj rekao ovako, a nema takav kirajet nikako. Pa onda ne mora znači da je to ni slabo, ni ovdje, ni tamo, nego da oni su to u međuvremenu dok su objašnjavali, ili dok su govorili, ono, sura ima to i to, ili spominju se ta i ta imena. Jer kad se kaže ovo samed, zna se da se odnosi na suru, znači, El-Ihlas, na to Allahu ime koje je spomenuto. Jel? Ali onda nema ni ovo Wahid, nego ima Ehad, znači. Tako da, ako bi bila neka slabost, ko što Sanat Tirmidhi kaže da su u prenošenju bili nestabilni ovi, znači. Ali opet kaže, može biti da se spominju neke riječi da se odnosi kao na to, ali što se kaže ono, pripisuje se kao ima po kirajetu, to po kirajetu nema. Ja sam navodio dosta tako primjera. Isto tako desi se nekad na neko od ashaba ili ashabi kada negira, nema kad tako učenja ono ima. Jel?
Ne ono samo u slučaju Omera sa onim ashabom, pa je kasnije saznao Omer da ima, jel? To je ono u početku bilo, dok nisu saznali ni mnogi da postoje drugi kirajeti i način učenja. Ali kasnije, kažu nema takvog učenja, ima, postoje kirajeti. Ja sam se vraćao znači, na knjige kirajeta i govorio da je pogrešno to mišljenje, pogrešna fetva nekih ashaba. I to je Buharija vjerovatno znao, jel? Ali normalno bilježi i to, bilježi njihovo pogrešno mišljenje, njihovo pogrešno shvatanje. Neće sad ostaviti to, neće reći, ne trebamo to, ne bilježi se sve, pa se onda kasnije to objašnjava i komentariše. Tako da i ovdje ima neke vrste slabosti, a koje je vrijednost ove sure potvrđena. Jel? Ali ovo još bilježi i Nesai, rekao sam već. Ima kod Buhari i kod Muslima za ovo potvrde, pa nije onda to problem. Jel? Ali ovakav govor, znači, nema ovako učenje ove sure. Jel? Nije ovdje proučeno, znači, imaš ajet kao što je u ovim drugim slučajima to rečeno. Jel? Pa ima nešto slično i kod Buharije. Znači, ovako pitanje, teško palo sahabima, ono. Kako sad da možemo proučiti svaku noć trećinu Kur'ana, nije to lako, jel? Pa Muhammed sasvim nije na to ni mislio što se tiče učenja provođenja vremena, nego što se tiče vrijednosti. Pa je rekao, znači, Allahul Wahidu Samed ima nagradu kao da je proučio trećinu Kur'ana. Čak ovdje, znači, onda isto se koristi, onda, a onda isto navode tu suru, pa ja sam već navio i rekao kako se, znači, čita i biće komentara u poglavlju tefsiru kasnije o tome. Dalje Ebu Hurajra je isto rekao, ima još jedan rivajet, jednom prilikom sam išao sa vjerovjesnikom sallallahu alejhi ve sellem, pa je čuo nekoga čovjeka kako uči kul huvallahu ehad, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče, neminovan mu je, šta mu je neminovno upita, a on odgovori dženet. Imamo tako jednom čovjeku da je obećan dženet zato što je puno volio i na svakom namazu učio je suru, znači el-ihlas, pa bi onda učio nešto drugo iz Kur'ana poslije toga, pa u nekim rivajetima i prije toga. Jo. Uglavnom, što tiče ovoga rivajeta ocjene kao hasen, znači ko vjeruje u Kur'an i radi po njemu, u njemu je garantovan dženet, a ovaj čovjek ima i neke druge vrijednosti, kao što su imali brojni ashabi kome je obećan dženet. Dalje, sljedeći rivajet. I to je ono poznato kad kaže nemenovano onim riječima ili vođebet. I tako ima iskoristeno više puta što se tiče isto svjedočena ljudi kakav je ko bio kao čovjek kad ono pronose mejte. Jel? Ima i svjedočeni ljudi neku bitnost. Mada je sve znači ono kako su zapisali meleki i to znam, a opet i Allah je svjedok svemu. To je njegov ime šahid i Allah je dovoljan kao svjedok, imamo i to spomenuto u Kur'anu, suri An-Nisa, prema tome nije nikakav problem. To ako neko lažno protiv tebe svjedoči, ili ti ne dođe niko na dženazu, a ti umro kao musliman ili kao muslimanka. Dalje, danas radi Allahu da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem kazao, ko svaki dan prouči 200 puta, kul huvallahu ehad, za 50 godina će mu biti izbrisani svi grijesi osim duga. Što tiče ovoga, ovo je daif, ovo je slabo, normalno da je slabo, to odmah po tekstu. Po tekstu samome znaš, a lanac prenosilaca je normalno slab. Jedan ovaj što se spominje ovdje, Muhammed ibn Muhammed, on je prilikom prenošenja pravio previde. Ovaj drugi je Abu Sehl, isto slab prenosilac hadisa. I ovo je slabo. Da što će biti drugčije. Dalje ima nastavak istin, kaže ovim senedom prenoseno je od vjerovjesnika, sallallahu alejhi ve sellem, da je rekao normalno čim je prvi put isti sened daif i drugi će put biti. Da je rekao ko kaj htjedne spavati, legne na desnu stranu, a zatim prouči 100 puta kul huvallahu ehad, na sudnjem danu će mu uzvišeni gospodar reći, moj robe, uđi na tvoju desnu stranu, dženet, ovo isto znači slabo, nema nikakve sumnje, sa koliko god se ne da došlo od Thabita, sve je ovo slabo i treba upozoravati ljude na ovo. Ovo se znači ne smije ovako učiti. Nije eto pa eto dobro Kur'an, ma ne smiješ bolan, ne smiješ praktikovati ovo što je došlo slabim lancima. Ovo još bilježi Ibn Adi. Nije čudo što ne bilježi nekoliko desetina ovih
poznati mu hadisa prije to i kad spomenu i kad zabilježe ovako kod Tirmizi kažu da je daif. Ne bilježe normalno, nije da ne bilježe, nego Tirmizi bilježi i kaže ovo je slabo, znači ovo je garib, znači. Ovo je slabo, tu se nalazi ovaj jedan hatim koji je po ocjeni hadijskih učenjaka slab prenosa hadisa. Znači maltene nema skoro niko od ravija da je vjerodostojan. Dalje. Ali ima posebno jedna rivaj, znači od Ebu Hurera, da je prenio od Muhameda sallallahu alejhi ve sellem da je rekao kul huvallahu ehad je ravno trećini Kur'ana. I ovo je znači što je ocjeno i kod Tirmizi Hasanu Sahih i to jeste. Znači, Hasan, ovo jeste znači vjerodostojno, bilježi još Ibn Mađer. Ovo kad se vezuje sa vrijednostima drugih sura, to je tamo sve slabo. Nema ništa posebno, znači nije da te sure nisu vrijedne, ali nisu vrijedne kako su ovi spomenuli tako u tim slabim rivajtima. Onda ima još jedan rivajt ovdje od Ebu Hurajra, da je kazao da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao okupite se, proučit ću vam trećinu Kur'ana. Pošto se okupiše Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, izađe iz sobe i prouči kul huvallahu ehad, a potom ponovo uđe, tad neko od nas reče ostalima Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao proučit ću vam trećinu Kur'ana, mislim da mu je ova vijest došla s neba. Nakon toga Allahov vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem izađe i reče rekao sam da ću vam proučiti trećinu Kur'ana, eto ova sura ravna je trećini Kur'ana. Što tiče ovoga rivajeta, ocjenjen je kao sahih, a i evo, već sam naveo od Ebu Hurajra isto, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao da je kul huvallahu ehad, odnosno sura Al-Ihlas, da je vrijedna trećini Kur'ana ravno, zbog toga učenjaci davaju taj jeli, stav, odnosno mišljenje, pošto sura govori o gospodaru, to jeste o tevhidu, a trećina Kur'ana o tome govori, onda je znači, i u takvom kontekstu to, jer Allah najbolje zna. Stiče jednog ravi ovdje, Halida ibn Mahleda, kaže, on je iskren prenosilac, naginjao je, kaže, šizmu. Ne ono Rafidije, ne ono neki bezgrešni imami to, nego naginje ono malo više Ali radijallahu anhu, jel? Bez da je ono bio kafir i to, ovaj, o tome se radi, jel? Razlika je kad u to vrijeme, ono, jel? Jer šije i šizam ne postoji ni približno u današnjoj formi kada su ovi ljudi živjeli i prenosili ove rivajete. Zato što su ove šitske knjige tek napisane poslije. Tek će ovo biti napisano stotinu godina ili više poslije ovoga. Njihove ove bitnije i njihove ove prve knjige. Tek će tada biti pisane, prije toga nemaju ništa. To je samo nešto rekla kazala i tako dalje. Tako da je potvrda za vrijednost sure Al-Ihlas, to isto obilježi ima Muslim. Isto vidimo primjer da je dozvoljeno i da se ljudi mogu pozvati da se skupe, da im se prenosi informacija neka i kada nije ono samo petkom kada inače se moraju odazvati, nego da se ono zovnu ljudi, kažu dođite, da zovite se, prikupite se i da se kad treba neka bitna informacija se kaže, isto se pošli onaj telal, govornici, glasnogovornici su bili, jel, da pozivaju tako ljudi, da bi ljudi čuli da se prenosi informacija. Danas se koriste jeli, i ove neke elektronske poruke i ide preko radija, preko TV-a, jeli, svašta nešto. Jel. Znamo da su bile neke one sirene i da je bilo nekad okačeno i u nekim ulazima u zgrade oni znakovi, ali ako svira, ako je napad vojni, ako je napad bombardovanja ili ako je neka elementarna nepogoda ili ako je zemljotres ili poplava ili ako je pukla brana, pustio bi se na neki jaki ton, ono, navilo bi se sa svih strana. Jel? To je poznato, nekad su bili ti znakovi, ali ko će sad to pratiti, ko će to sluškivati. Ali eto, znam da je to nekim ulazima bilo u stambene zgrade. Sjećam se, kad sam ja rastao, bilo je okačeno jednome. A to je već, kad sam ja rastao, prevaziđeno bilo. Hajde to što su 40 i tako razmišljali i što su očekivali napad od Rusa i od Staljina i tako dalje, od Bolševika da će napasti Jugoslaviju poslije 48. Ali to je sad jedna druga tematika. I što se tiče vrijednosti ovako posebno sura i nema puno, nije još ni ostalo puno da se spomeni ovdje. Znači, kod imama Tirmizije ima ovdje još jedan rivajt od Enesa, znači, koji je ocjenjen kao sahih.
Pa da i to spomenem, znači ovdje da je jedan ensarija, kaže, im je klanjao kao imam u mesjidu El Kuba, to je u blizini Medine. Svaki put bi kad nakon sura El Fatiha proučio kul huvallahu ehad, a potom bi usto proučio i drugu suru. To je taj događaj, znači, o kome sam već govorio. Kad je tako činio na svakom rekatu, jednog dana ljudi mu rekao se ti učiš ovu suru, to jeste kul huvallahu ehad, potom misliš da ti je ona nedovoljna, pa uz nju proučiš i drugu. Trebao bi učiti samo nju ili pak nju izostaviti, a drugu učiti. On će na to, ja izostaviti neću, ako vam se ne sviđa da vam klanjam kao imam, učeći nju, ja ću to činiti, a ako ne, onda ću vas napustiti. Oni su ga smatrali najboljim među njima i nisu željeli da im kao imam klanja neko drugi. Kada im je došao vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem, oni ga obavješe o tome, on reče, hej ti što ne učiš onako kako zahtijevaju tvoji drugovi. Zašto ovu suručiš na svakom rekatu? On odgovori, Allahu poslaniče, ja je volim. A Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče, tvoja ljubav prema njoj će te uvesti u dženet. Znači ovdje mu obeća Muhammed sallallahu alejhi ve sellem dženet ovdje. I ovo je došlo u više rivajeta, ali može i ovako. Onda Buhare i Muslim isto obilježuje da Aisha radijallahu anha da je poslao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nekoga čovjeka na čelu vojne izvidnice. On ih je, kaže, predvodio namazu i svaki put bi namaz završio učeći kul huvallahu ehad. Znači, na kraju bi učio. Ovdje na početku, poslije Fatiha, a ovdje da je i na kraju učio. Kada su se vratili, obavijesli su ga o tome, to jeste vjerovjesnika, sallallahu alejhi ve sellem, on reče, pitajte ga zbog čega je to učinio, nego upitaš, on im reče, zato što se u toj suri sadrži ili sadržana su svojstva milostivoga i zato je volim učiti. Jel? Kad su ga o tome obavijesli, to jeste vjerovjesnik, sallallahu alejhi ve sellem, je na to rekao, recite mu da i Allah njega voli. Znači ovome isto biva obećan dženet. Radi ljubavi i učenja i voljenja i praktikovanja, znači ove kuranske sure. Stiče ovoga rivajeta isto je ocjenjen kao sahih, jel, to sam već najavio i rekao, ponovno ponavljam. I još samo da spomenem, znači što se tiče vrijednosti, još dvije sure i to bi bilo to. Znači ono što se spominje kao Muawizetej, znači dvije zadnje kuranske sure. I to je ono posebno gdje se izdvajaju sure. Kasnije ima o vrijednostima onoga koji uči Kur'an i tako dalje, a o tome će biti govora. Pa da završim ovaj der sa ovim. Znači, kad se kaže o Muawizetej, odnosi se na suru Al-Falak i suru Nas. Dvije posljednje kuranske sure. I spominje se od Ukbe ibn Amira al-Džuhenije da je on prenio od vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem da je kazao, Allah mi je objavio ajete kojima nema sličnih. To su kul euzu bi rabbin nas pa do kraja sure i kul euzu bi rabbil falak pa do kraja sure. Znači, spomenute ovim redoslijedom, iako je određeno objavom da je posljednja sura Ennas, a prije nje, znači pretposljednja je sura Al-Falak. Znači, nije ovim redoslijedom da treba da bude zapisano u mushafu. Jel? A onda imamo još jedan rivajet isto od Ukbea ibn Amira da je kazao, naredio mi je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem da el muavidetein učim poslije svakoga namaza. Znači ovo nije kao vađib, namaz je završen predajom selama, ali znači preporučeno i to je tačno. Znači imamo to u taj vjerodostojan zikr, ovaj hadis ocjenjen kao hasen, znači postoji to u zikru, jel, onome poslije namaza, jel, propisanome, znači propisano da postoji, ali nije da je vađib, jel, to treba napomenuti, jel. I ove dvije sure se isto koriste prilikom liječenja i sadrže dosta dova i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je kasnije to najčešće učio, ali mada sve one druge zikrove i dove sve to zadržano, nije ništa to derogirano, jel? Ali ovo je najkraće pročita, sadrži sve to i zbog toga ovdje se kaže da je objavljeno, a nema sličnih. Znači, kao što je slično da je objavljena sura Al-Fatiha, a nema u drugim objavama sličnim, tako i ovo isto slično što se tiče posebnosti suri Al-Fatiha i ove dvije kuranske sure. I ovo se uči prespavanje, može se proučiti na dignute ruke pa se protrlja tijelo, to je sve poznato sa sahih hadisima. To sam navodio prije, jel, do u detalji. Aisha radijallahu anha pretka života guzira ruke Muhammeda sa osrem, pa učila ona na njegove ruke, pa trla njegovim rukama, što kaže, njegove su ruke bolje bereketnije od mojih, jel. Pa bi ona učila, pošto on ne bi mogao, znači, pred njegovu smrt i to može, znači, na takav način, jel. To ne smeta, znači nije ono kao da čovjek ne traži da muče rukiju pa da neće biti od onih 70.000 što ulaze u dženet bez računa. To je znači pogrešno shvatanje nekih, to je nešto sasvim drugo. Jel?
Ovo bi bilo znači ono što je prenešeno i vjerodostojno i nevjerodostojno kod imama Tirmizije što se tiče ovih znači fadileta ili blagodati ili posebne vrijednosti za učenje svake ponosom sura ili pokojih posebno ajeta kao što je znači ajetul kursi i zadnja dva ajeta iz sure El Bekara ili prvih 10 ili posljednjih 10, mada taj rivajet ovdje u ovome poglavlju ne spominje jer što se tiče sure El Kehf. To bi znači bilo to. I ima još samo komentar da su ove sure objavljene u momentu kada je Muhammed s.a.s. bio znači pod utjecajem, to jeste napravljen je sihr jednog židova, pa je Allah subhanahu wa ta'ala poslao dva meleka, neki kažu Džibrila i Azraila, to je pogrešno znači da Džibril postoji i njegovo ime tačno, ali Azrail to se ne spominje, je vjerodostojno, Allah najbolje zna, nema ime to vjerodostojno tako. Isto tako, Melekul Meut ima takav naziv, nema njegovo ime da je vjerodostojno prenešeno, Allah najbolje zna, to sam govorio posebno u ciklusu predavanja o melekima. I kaže, učeći ove dvije sure izliječe Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže, ovo su jedine dvije sure u Kur'anu čiji se cjelokupni tekst uči radi traženja spasa i zaštite, zato se nazivaju Muavidetein. To bi bilo ukratko ovdje što se tiče ovoga. Normalno sad treba tek početi govoriti o surama ili navoditi ajete, objašnjavati svaku riječ, ali to normalno ostavljam u ciklusima predavanja iz tefsira kada počnem o tome da govorim, inša Allah. I ovo se bilježi znači drugim hadijskim zbirkama, rekli smo, ovo je oba dvoje vjerodostojno ocjena data kao hasen. Dovoljno je, znači, ne mora ni biti sahih ako je hasen i to je vjerodostojno. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ešhedu en la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.